25. Internacionalni Sevda Fest i Festival narodne muzike Bihać 2019. Direkcija festivala raspisuje javni konkurs natječaj od 1. maja ove godine za nove kompozicije koje će biti izvedene na 25. Internacionalnom Sevda Festu i Festivalu narodne muzike Bihać 2019. Autori koji žele sudjelovati na konkursu natječaju dužni su poslati radove najkasnije do 30. maja ove godine na adresu Dato Music, Kulturni centar, Internacionalni festival narodne muzike Bihać 2019, 77.000 Bihać, Bosna i Hercegovina. U ugl koverte šifra autora.